Nakon ponovnog otvaranja granica i uspostavljanja avio-saobraćaja nakon vanrednog stanja u Srbiji kroz aerodrom Konstantin Veliki u Nišu prošlo je 10.000 putnika, pokazuju statistički podaci objavljeni na sajtu tog aerodroma. U drugoj polovini maja, kada su avioni posle pauze zbog koronavirusa ponovo počeli da sleću na niški aerodrom, kroz njega su prošla 494 putnika, a tokom juna bilo ih je 9.448. U maju prošle godine je kroz niški aerodrom prošlo 31.026 putnika, a u junu 2019. ih je bilo 29.832. Kargo aviona na niškom aerodromu nije bilo u aprilu i maju, ali je u junu prevezeno 54.112 kg robe. U istom mesecu prošle godine prevezeno je 323.747 kg robe. Aviokompanija Wizz Air prva je posle pauze počela da leti sa aerodroma Konstantin Veliki i do sada je obnovila letove na svih svojih pet linija do Bazela, Beča, Dortmunda, Malmea i Memmingema. Air Srbija je sredinom juna obnovila letove do Frankfurta i Nimberga, a početkom jula do Salzburga i Hanovera. Najavljeno je da će u narednom periodu postepeno obnoviti i preostalih sedam linija sa niškog aerodroma, dok je Ryanair najavio da će od 2. avgusta ponovo letiti iz Niša do Berlina i Malte. U prvoj polovini ove godine na aerodromu Konstantin Veliki opslužena su 104.924 putnika, dok je u istom periodu prošle godine broj putnika iznosio 165.658.